الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على السلام حي على السلام الله الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله ثم الحمد لله وأشهد أن لا إله إلا الله وسبحان الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد وأصلي وأسلم على محمد ابن عبد الله أشهد أنه رسول الله وداعي إلى سبيله أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته وعلى خلفائه وأزواجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين يا رب العالمين أما بعد فيا أيها الإخوة والأخوات في الإسلام دراغا اي بوشتونا براتشو اي تسينين سيستري ودين إسلام برشلو اي خطبي تيما نم يبيلا Bratstvo u islamu, islamsko bratstvo. Vidjeli smo da Allah subhanahu wa ta'ala u mnogo svojih ajeta naređuje bratstvo, ljubav u ime Allaha subhanahu wa ta'ala i kategorički kaže u suri Al-Hujurat nakon nekoliko ajeta koji govore o ponašanju vjernika međusobno, kaže Allah Ta'ala innamal mu'minuna ihvatun. Zaista su samo vjernici braća. Znači, koji iskreno vjeruju i prakticiraju ono u šta vjeruju. Oni mogu biti jedino braća. Govorili smo o tome šta to narušava i šta uništava islamsko bratstvo u prošloj hutbi. Danas ćemo govoriti o tome, inšallah, o tome kako se srca uvezuju na putu islama, na Allahume subhanahu wa ta'ala putu. Ono osnovno što zbližava srca jeste istina. Jeste iman u Allaha Đelešanu, ali iskren i potpuni iman, koji kada zavlada srcem, onda u njemu ne može ništa drugo ostati. To je srce predano isključivo Allahu Đelešanu i za njega Allah subhanahu wa ta'ala kaže čitav kosmos i sve ono što sam stvorio tjesno mi je. Ali srce vjernika za mene je dovoljno. Dakle, čist akidet, čisto vjerovanje, ispravno vjerovanje, bez novotarija, bez pripisivanja islamskim temeljima bilo čega što od njih nije, iskreno vjerovanje i slijeđenje onoga u što insan vjeruje,
To je osnovno što će srca približiti. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "El kulubu junudun mujannada." Srca su Allahova vojska. To je Allah Đelešanhu stvorio i to su posude imana. Ono što se od njih podnosi biva srca koja se podnose, koja su na istoj talasnoj dužini imana, ona su međusobno uvezana. A ona koja nisu to, ona se naravno razilaze. Mi smo vidjeli šta je Resul sallallahu alejhi ve selleme uradio prvo u Mekki u periodu od 13 godina. Za tih 13 godina Muhammed sallallahu alejhi ve sellem na temelju Kur'ana, na temelju objave izgrađuje ljude u imanskom pogledu. Samo 13 godina poslanik alejhi selam se bavi isključivo vjerovanjem u Allaha, u meleke, u kitabe, u poslanike, u sudnji dan i u kada i kadar. 13 godina je poslanik sallallahu alejhi ve sellem o tome govorio. I onda nakon toga porušio ekipove kojima su bili odani tadašnji džahili u Mekki. I što je još važnije, porušio ekipove koji su se nalazili u srcima ljudi. Kad je to uspio, onda su ti ljudi koji su svojim srcima porušili kipove i idole, kasnije, čim su se vratili u Meku, oni su očistili Kabu od kipova. Ono što je poslanik alejhisselam prvo uradio u Medini, uspostavio je dijalog između dva plemena Eusa i Hazreća. Među njima, na temelju tog dijaloga, čija je osnova bila iman u Allaha, uspostavit će poslanik alejhisselam islamsko bratstvo. Kada dođu muhađiri u Medinu, naravno izgubili su sve svoje u Mekki, izgubili su imovinu, izgubili su poslove kojim su se bavili, pa čak su gubili i svoje najmilije članove porodice. Ali kad je istina u pitanju, oni su krenuli za poslanikom i za istinom u Medinu. Tamo su naišli na dobrodošlicu Ensarija, a Ensarije čine dva plemena koji su dotada ratovali isključivo za interese Jevreja. I tada oni formiraju islamsko bratstvo koje se naziva Ensarije. A kad dolaze muhađiri u Medinu, nastaje veliko islamsko bratstvo između Ensarija i muhađira. Šta radi tada poslanik alejhisselam posle toga? Dakle, na prvom mjestu islamsko bratstvo. Jer nesloga i razdor, oni ne donose nikakve rezultate. Samo vode nazad, koče svaki progres i napredak i najbolju ideju mogu pretvoriti u džehennem. Tada poslanik alejhisselam, kad je vidio da je to društvo sazrelo za ogromne projekte, tada on postavlja jedan projekat na kojima želi vidjeti koliko su sazreli kao vjernici. Taj projekat bio je gradnja mesdžida, gradnja džamije. I to je prvo što je poslanik alejhisselam uradio. I to su u stvari temelji, dva ogromna temelja za islamsko društvo koje će kasnije nastati u Medini. Islamsko bratstvo i džamija, mesdžid. Kada su muslimani položili ispit na tome projektu koji se zvao mesdžid, onda je poslanik alejhisselam uspostavio i islamsko tržište. Da muslimani međusobno trguju, da razmjenjuju svoja dobra, svoje materijalne vrijednosti i da tako jačaju svoje redove u ekonomskom pogledu.
A onda će nastati onaj veliki projekat. To je izgradnja islamskog društva. Kasnije će poslanik alejhiselam postaviti prvu pisanu povelju, takozvanu medinsku povelju, koja će regulisati odnose u Medini između svih onih koji tamo žive. Šta je učinilo to islamsko bratstvo između ashaba? Oni su postali kao jedan. Njihova mnogobrojna srca činila su jedno veliko, ogromno islamsko srce. Ensarije su stavili sve na raspolaganje muhađirima. I svoje kuće. Ako bi imao jednu sobu, on bi stavio paravan na sred sobe i rekao: ta polovina je tvoja, a druga je moja. Dijelili bi kašike, dijelili bi tanjire, dijelili bi čak i oni koji su imali više žena, razvodili su se i kazali: pošto nema žene, ja se razvodim od jedne od svojih, formiraj sebi porodicu. Dakle, davali su prednost jedni drugima. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, i to je bila njihova vodilja: wa'tasimu bihablillahi jami'an, čvrsto se držite Allahovoga užeta, wala tafarraku, nemojte se razilaziti, odvajati, razjedinjavati i tako dalje. To su ashabi razumjeli. I zato će nastati ta ogromna ljubav, granitno čvrsta ljubav između ashaba. Kao što su bili, mi znamo vrlo dobro ko je bio Omar, radijallahu anhu, dok je vladao džahilijet u njegovome srcu. Bio je najokorjeliji neprijatelj Islama i Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Prošao je dug period između onoga kad je Omar krenuo da ubije Resula sallallahu alaihi ve sellem i njegovih riječi koje će uputiti poslaniku alejhiselam kada se prvi put s njim oči u oči sretne, a njegovo srce bude osvojeno imanom. Tada će kazati Omer poslaniku alejhiselam: Allahov poslaniče, nije mi bilo mržeg stvorenja od tebe na svijetu. Sada mi nema dražeg stvorenja od tebe na svijetu. To je učinio iman od Omera radijallahu anhu. Ebu Bekr je i tako bio čiste božanske prirode, za koga će Omer kasnije uvijek govoriti: kamo sreće da sam dlaka na prsima Ebu Bekra. Taj veliki Omer je toliko cijenio svoga brata po dinu, kamo sreće da sam makar dlaka na prsima velikog Ebu Bekra. Od tog Omera nastaće simbol pravednosti. Čovjek koji se danas tretira i izučava kao simbol pravednosti. Koji će u nekoliko slučajeva javno kao halifa priznati da je pogriješio. Koji će kazati ženi koja ustaje, džematliki tadašnjoj, koja ustaje i kaže: halifa, Allah nije odredio mehr žene pri udaji. Poslanik alejhiselam nije odredio mehr žene pri udaji. Ne smiješ to niti uraditi. Hazreti Omer kao halifa rekao je: žena je u pravu. Zatim kad je Hazreti Omer poslije jedne bitke kao halifa izašao sa novim džubetom, to je slučaj poznat, javlja se čovjek nakon što Hazreti Omer zahvali Allahu i pozove vjernike da ga slušaju. Ustaje čovjek i kaže: halifo, neću te slušati dok ne objasniš otkud ti to džube. A on je onda pozvao sina Abdullaha: sine, objasni ljudima odakle mi džube. Pa je Abdullah objasnio da su njih dva iz plijena nakon jedne bitke dobili dva dijela štofa
i kaže ja sam babi, pošto je on halifa, ja sam njemu dao svoj dio, jer on je krupan čovjek, a i halifa i njemu je to potrebno, i onda je on sebi skrojio džube. Tada čovjek kaže, halifo, nastavi, sad te slušam i sad ti se pokoravam. Šta je dakle ono što će pospješiti ljubav u ime Allaha, što će uvezati srce kao sljedeće? Korisno i apsolvirano znanje u islamu. Ne može čovjek bez znanja poznavati ni život na ovome svijetu, niti okolnosti u kojima živi, niti pravila pod kojima treba da živi. Zato je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uspostavio školu islama, koja je prvobitno bila po malim halkama, malim kružocima. Kasnije će to prerasti u to vrijeme univerzitet, u kući Darul Arkam ibnil Arkam, gdje su se redovno ashabi i sahabike sastajali, gdje su usvajali ono sa čim bi došao Resul sallallahu alejhi ve sellem od Kur'ana, od objave. I Abdullah ibn Mas'ud kaže, nikada nismo dobili 10 ajeta, da ih nismo naučili na pamet, da ih nismo dobro razumjeli i da ih nismo počeli odmah primjenjivati u svome životu. Poznato je, kada je došao ajet o hidžabu, o pokrivanju žene, kako su tadašnje žene postupile. Neke su govorile da uzmu sebi malo vremena pa da naprave fino pokrivače, ali one čijim je srcima zagospodario iman, počele su sjeći svoje ogrtače i pokrivati dijelove tijela koje su hidžabom naređene da budu pokrivene. Razumjeli su ashabi, a to razumiju svi čestiti vjernici, pripadnici islama, da prva riječ koju je poslanik alejhiselam dobio od Allaha je ikra bismi rabbike ledi halak. Izučavaj sve što je korisno, ali sa Allahovim imenom. Radi Allaha dželešanu. Ovdje se isključuje sve ono znanje od koga nema koristi, od koga ima samo štete. U prvom planu, dakle, kad je u pitanju znanje, i to je danas prenešeno do današnjih generacija, svugdje tamo gdje su muslimani svjesni, gdje imaju visoku islamsku svijest, naći će se halka, naći će se kružoci, naći će se tribine, naći će se savjetovališta, naći će se ljudi koji će se baviti Kur'anom, hadisom, islamskom tematikom i tome slično. Kaže Resul sallallahu alejhi ve selleme za one koji se sastanu da bi se bavili proučavanjem Kur'ana. Kada god se jedna grupa ljudi sakupi da izučavaju Kur'an, da ga uče i da izučavaju ono što on sadrži, Allah ih obasve svojim rahmetom. Meleki ih natkrile svojim krilima. Allah u njihova srca spusti sekinet, to jeste blagostanje, i onda ih nakon što se raziđu upisuje u najelitnije društvo. Zato su čestite generacije muslimana postizale ono što su postigle kroz historiju. Jer nema bez toga. Nema bez toga. Jedan svojevrstan islamski mediji i jedna svojevrsna prilika za sticanje znanja o islamu i halu islamskog umeta jeste upravo džuma. Kada se ljudi sastanu, kada dobiju informacije o islamu, nove impulse imana i onda djeluju do sljedeće prilike kada će ponovo čuti. Onda, braćo i sestre, što je vrlo važno, možemo biti i deklarisati se kao mu'mini.
možemo imati znanje, možemo biti prenapunjeni sa informacijama, pogotovo danas. Facebook, Efendija ili Google sadrže svoje vrsne informacije i veliki njihov broj. Toga se može sakupiti koliko god hoćete. Ali iman i znanje bez praktičnog djelovanja ne donose rezultate. Znamo da se iman troši poput vode kada se isparava. Znamo da znanje može biti zatrovano, da može biti štetno, ali ono što se nauči, ako se ne primijeni u praksi, onda od toga nema hajra. Nikada više danas, kao danas, nije bilo toliko akademski obrazovanih ljudi, magistara, doktora i tako dalje. Preko noći. A kakva je korist? Imamo li sada strategiju da odgovorimo na ono što se desilo u Višegradu, kada su, dakle, sa državnog nivoa, odnosno državnog po njihovim gledanjem, izvršili brisanje riječi genocid na jednom kaburu, odnosno ne na jednom kaburu, nego na jednoj spomen ploči ispod koje leži toliko nedužnih žrtava. Ti naši akademici i pametni ljudi morali bi nešto uraditi. Morali bi nešto kazati, narode, sad trebamo ovo. Evo vidite da su ljudi iz Amerike, dakle iz dijaspore, ljudi koji imaju taj razvijen osjećaj patriotizma i ljubavi prema domovini, prema islamu, prema muslimanima i suosjećanja sa žrtvama i njihovim najbližim. Oni su reagirali iz takve daljine. Ali oni koji su tu, koji bi prvi trebali da ustanu, koji bi trebali pozvati narod da dođe na to mjesto u velikome broju i da se stavi svijetu do znanja. Da se ne smije desiti da ni naši umrli, odnosno svirepo ubijeni, nemaju danas mira. I zato kaže Kur'an i Kerim, kada smo, evo, u Rebijul Evvalu, kada obilježavamo rođenje Rasula sallallahu alaihi ve sellem, on ukazuje na tu praksu i kaže: Muhammedun Rasulullah, Muhammed je Allahu poslanik, walladine ma'ahu, a oni koji su s njim, oni su ešidda'u alal kufar, oni su žestoki prema kafirima. Gdje je ta žestina danas na ono što rade oni što su najveće zločine počinili, i to je sav pošteni svijet osudio i kvalifikovao takvim. Gdje je ta žestina? Nemuslimani su danas žestoki međusobno. Oni znaju to jako dobro uraditi. Zašto? Zato što u tom procesu nesloge, razdora, žestine prema svome bratu, šejtan je najbolji saveznik. I on pruža najveću pomoć u tom pogledu. I onda kaže Kur'an i Kerim: Rohama u bejnehum. Oni su međusobno milostivi. Biva ti koji su sa Resulom, sa Muhammedom sallallahu alaihi ve sellem. Ako čitamo biografije ashaba, vidjet ćemo da se i među njima dešavalo razdora, sukoba, različitih mišljenja, ali su ih oni rješavali kao vjernici. I sad kaže Kur'an i Kerim, Allah kaže: Terahum, ti, kaže, vidiš te ljude. Koga? One koji su sa Muhammedom sallallahu alaihi ve sellem, ti ih vidiš, dakle, ne da ih nema, nego su ti stalno prisutni, vidiš i tu. Kako ih vidiš, u kakvom stanju? Ruke'an, gotovo ne silaze sa ruku'a, su džeden, gotovo da se ne dižu sa seđde, jebte gune fadle min Allahi varidvana. Njihov cilj je da zasluže Allahu dobrotu
i Allahovo zadovoljstvo. Si mahum fi vuđuhihim min eferi suđud. Rezultat tog prakticiranja islamskih propisa jeste da im se na čelu prepoznaju tragovi seđde. To je praksa. Zamislite da li, jedan je ashab, bio slijep u Medini i došao je da pita Resula sallallahu alaihi ve sellem, a znate Medina u to doba, džamija je bila negdje na sred, ali po par stotina metara su oni bili udaljeni i mogli su za nekoliko minuta svi dolaziti u džamiju i dolazili su. Ali u Medini su postojali munafici što nije bilo u Mekki. I to je bio novi faktor sa kojim se Resul suočio. Pa su počeli da izmišljaju, dobro, ako je vrijeme loše, možemo li mi da mi ne dolazimo? Poslanik alejhiselam je rekao, popalit ću vam kuće ako ne budete dolazili. Pa su kasnije napravili i mesdžid. Ima nas stariji, pa mi ne možemo, i daleko nam je i tako dalje, pravdali se različitim, ali Allah subhanahu wa ta'ala to naziva mesdžidud dirar, džamija razdora, la tekum fihi ebeden, nemoj da si u njemu ikad stao, nemoj da si ušao u taj mesdžid. Jedan slijep čovjek pita Resula sallallahu alaihi ve sellem, mogu li ja da ne dolazim zato što sam slijep? Nekad pada kiša, nekad je nevrijeme, mogu li da ne dolazim u mesdžid, u džamiju, u džematu? Kaže, ima li te ko dovesti? Kaže, imam komšije, sve dok te ima ko dovesti, iako si slijep, dužan si dolaziti u džemat. Kasnije Hazreti Omer uveo službu. Uveo je službu, pošto je bilo dosta slijepi i od ratova i od bolesti. Uveo je službu koja je primala svoju platu da ide do kuće slijepca da ga uzme za ruku i da ga dovede u mesdžid. Zašto? Zato što se radi o prakticiranju islama i to u mesdžidu gdje je namaz vrijedni 27 puta. Dosljednost u islamu, braćo i sestre, rezultira Allahovom ljubavlju prema robovima. Allah zavoli onoga roba koji je dosljedan u islamu. Bilo je razdora među ashabima, rekao smo, među muslimanima inače, i kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَذْكُرُوا إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً, sjetite ste kad ste bili jedni drugima neprijatelj, فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ, pa je on uvezao vaša srca, očistio ih prvo, zasadivši u njih iman, jer ste vi bili spremni na to. Uvezao vam srca i postali ste braća po Allahu Dželešanu. I kaže Allah, da je sloga, da su uvezana srca, da je međusobna ljubav vjernika, nema na svijetu vrijednosti koja je veća od toga. I kaže, leu enfakte ma fil ardi džemijan, da si sve uzeo Muhammede što je na svijetu stvoreno. I sve to investirao da uvežeš njihova srca, ma elefte bejne kulubihim, ne bi ti to mogao. Walakin Allah elefe bejnehu. Ali Allah kao njihov gospodar, Allah kao pojam, najglavniji temelj vjerovanja, to je uvezalo njihova srca. I kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, inna Allaha iza habba abdan da'a Jibrila fa qala, kada Allah zavoli nekog svoga roba na osnovu malog djela, na osnovu malog djela, evo kaže poslanik alejhi selam, hoćete li da vam kažem šta je vrijednije od posta, od namaza i od zekijata? Ima li šta vrijednije? Pa ashabi su jedva čekali da to kaže poslanik alejhiselam, kaže da uspostavite ljubav među dvojicom braće. To je vrijednije. Iz toga proizilazi da ne treba klanjati sve dotle dok se ne uspostavi ljubav među braćom. Jer je to vrijednije. Kaže, kada Allah Dželešanu zavoli nekog svoga roba, on dea Džibrile, pozove Džibrila
i kaže mu: Džibrile, inni uhibbu fulanan fa uhibbe. O Džibrile, ja volim toga i toga i ti trebaš da ga voliš. I Džibril ga zavoli. Pa onda počne dozivati na nebesima, stanovnike nebesa, a znamo ko su stanovnici nebesa. I kaže Džibril: Allah je zavolio toga i toga po imenu i prezimenu, zbog nekog sitnog dijela, ali vrlo krupno kod Allaha. I kaže: vi ga zavolite zbog toga. Pa ga zavole stanovnici nebesa. I onda se ta ljubav prenese na zemlju, pa ga svi stanovnici zemlje koji su pokorni Allahu zavole. I obrnuto, kada Allah zamrzi nekoga roba, zovne Džibrila: o Džibrile, ja prezirem tog i tog svoga roba zbog tog i tog, i ti ga prezir. Pa ga Džibril zamrzi, pozove stanovnike nebesa, pa ga i oni zamrze, a onda pozove i stanovništvo zemlje, pa ga i oni zamrze. Braćo i sestre, ono što je sljedeće, što uvezuje islamska srca, jeste komunikacija na islamski i bratski način. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: la tedhulul džennete, nećete ući u džennet. Pazite, ovo je kategorično. Nećete ući u džennet hata tu'minu, dok ne budete vjerovali. Vala tu'minu hata tehabu, a nećete vjerovati sve dok se ne budete međusobno voljeli. Imate razlog. Vaš gospodar je Allah, vaša knjiga je Kur'an, vaša vjera je Islam. Ela edullukum ala še'in idha fealtumuhu tehabebtum. Hoćete li da vam kažem nešto? Ako ga budete prakticirali, vi ćete se zavoljeti. Efšu selame bejnekum. Vi ćete se zavoljeti, a to je širite selam. A selam je prvi stupanj komunikacije međusobne. I to taj selam, naš pozdrav i pozdrav svih poslanika je Esselamu, Allahovo lijepo ime. Selam, mir. Zatim, braćo i sestre, posjeta, razmjenjivanje posjete, posjeta u različitim povodima. Desi se radost, desi se žalost. Čestiti vjernici idu jedni drugima, posjećivaju se. Danas su okolnosti izuzetno teške u tome pogledu. Ali, gledajte, kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, kada čovjek krene da posjeti svoga brata, ispriječi mu se melek na putu. I onda ga pita: kud si pošao? Kaže: pošao sam do svoga brata. A dobro, da li te sa njim veže neki interes ili neka potreba? Ne, ja sam pošao isključivo da ga posjetim kao svoga brata u islamu i kao Allahovoga roba. Kaže: mene je Allah poslao da ti kažem da te Allah radi toga voli, i rekao je stvorenjima svim da te zbog toga zavole. Iza te vrste komunikacije, iza selama, dolazi i rukovanje. Naravno, onih kojima je dozvoljeno da se ruku. I kaže poslanik alejselam: tesafehu jedhebul gillu. Rukujte se međusobno, pa će Allah ostraniti mrzovolju kod vas. I lijep je ovaj običaj poslije namaza, a poslije svakog dobro obavljenog, dobrog posla, posle svakog ibadeta dova se prima. I kada brat bratu pruži ruku, potapše ga po ramenu ili se zagrli sa njim, kaže: grijesi spadaju sa njihovih ruku kao što lišće spada sa grane. Wa tahadu tahabu. Isto tako poklon igra veliku ulogu. Poklanjajte jedni drugima, tedhebu šahna. Zavoljet ćete se, a otiće opet mrzovolja među njima. I braćo i sestre, dova, neprestana dova. Allahumma elif bejne kulubina, kema elefte bejne kulubi sahabeti ridvanullahi ta'ala alejhim ecma'in. Kao što je dova: Allahu, ti ujedini naša srca na putu istine, kao što si ujedinio srca ashaba. Pa imaju dove: rabbena zalemna enfusena, kada pogriješimo, gospodaru naš, mi smo sebi zulum učinili, wa illam takfir lena, ako nam ti ne oprostiš, wa tarhamna, i ne smiljuješ nam se, lenekunenne minel hasirin, mi ćemo zaista biti na gubitku. A onda isto tako dova: rabbena la teđalna fitneten, gospodaru, ne učini nas fitnetom ili povodom za smutnju,
li kao mi zalimim kod naroda koji su zalimi. Još, braćo i sestre, u sebi treba liječiti egoizam, sujetu i sebičnost. Davati prednost svome bratu, to je odlika ashaba, to je odlika pravih vjernika. Širiti pozitivnu energiju, ibti samu kefi veđhije hejke leke sadaka, osmijeh u lice tvoga brata, onaj topao vjernički osmijeh ti je sa sadaka. Skrivanje sržbe, eledine, oni koji skrivaju svoju sržbu, a koja može, do koje može da dođe. Zato, braćo i sestre, imperativ je Kur'ana izgrađivati islamsko bratstvo, a imperativ i sunneta. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da naša srca ujedini onako kako je ujedinio srca ashaba. Amin ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, gafiri zembi wa kabili teubi šedidi li kabizi tauli la ilahi illahu wa ilaihi l-masir. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun wa ilayhi al-masir. I dva obavještenja, braćo i sestre, u srijedu inshallah u 19 sati, znači iza jacije namaza, ovdje ćemo u našim učionicama imati tribinu na temu aktuelno stanje u Bosni i Hercegovini, kuda to ide Bosna i Hercegovina i obrazovanje u Bosni i Hercegovini. Dakle, srijeda u 19 sati, gosti predavači će biti Mirsa Đapo i profesor dr. Šaban Muratović, profesor internacionalnog univerziteta iz Brčkoga. Pa vas pozivam da se okoristimo, pogotovo sad u ovim danima. Drugo, želim da vas upozorim da, inšallah, u nedjelju imamo džematsku skupštinu u 9:30. Važno je, izuzetno važno, da dođu svi oni koji su članovi. Znam da mnogi nisu dobili pozive, nečiji su se pozivi koverte vratile uslijed nenaglašene adrese, netačne adrese. Molim vas, dakle, svi oni koji su članovi i taj dan donesu neki dokaz da su članovi, odrezak, kvitung, knjižicu i tako dalje, da dođu tamo bez obzira što nisu dobili taj poziv. Kažem, izuzetno je važno da se osvrnemo na ono što smo do sada postigli, da izaberemo čestito, pošteno, sposobno rukovodstvo koje će se znati nositi sa prilikama u budućnosti. Rekli smo jednom da je ovo bilo lahko i kupiti i renovirati, ali sada dolazi period kad neće biti lahko ovo sve očuvati, jer je ovo atraktivan prostor, zato što je to atraktivan projekat i naravna stvar ima različitih razmišljanja, ima različitih namjera, različitih interesa, a džematska skupština je najviši organ i od nje će u mnogo tome zavisiti. Zato da vas Allah dželešanu nagradi na prisustvu i da nam podari svoj rahmet i slogu razumijevanje i da nas pomogne u svim poslovima. Amin. Inna Allahe je'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil kurba wa yanha anil fahshai wal munkari wal bagi. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha wa aqimis salah.